Dio zaposlenih u kapu koje predstavlja sindikat aluminijuma primit će januarske plate manje za oko 40 eura jer su prihvatili prijedlog uprave o smanjenju zarada za 5 od 100. Samim tim smo pokazali da smo mi za kompromise, da smo mi za da se da maksimum od sebe da se fabrika sačuva. S ovim smo im izbili aduti iz rukava da neko može da obtuži radnike kombinata, su krivi za zatvaranje fabrike. Zaposleni okupljeni oko sindikata Kapa, međutim, nisu prihvatili smanjenje januarskih plata. I onako su nam niske plati, onako nam je ugrožen standard i da prosto nismo imali, nemamo više gdje prostora da nam se uzme tih dodatnih 5%. Obradović kaže da će konačnu odluku saopštiti menadžmentu u četvrtak nakon još jednog kruga razgovora sa predstavnikom vlade upravi fabrike. Te kako obje sindikalne organizacije prihvate smanjenje januarskih zarada za 5%, kap će ostvariti uštedu od 100.000 eura. U sindikatu su svjesni da taj novac ne rješava probleme, već da je potrebno naći održivo rješenje. No, ili Rusi treba da se načeraju da ispoštuju dogovor koji imaju, to je sporazum sa državom Crnogorom, ili jednostavno da se raskine ugovor sa njima. Prezadužen je kombinat od 300 miliona, ne plaća se redovno struja, obaveze prema zaposlenosti u vidu stambinog fonda preko 3 miliona, tako da ovome mora doći kraj. Dogovoreno smanjenje zarada odnosi se samo na januarske plate, dok će se o februarskim ponovo pregovarati. Pored smanjenja plata, uprava je ponudila sindikalcima još dvije opcije, ukidanje stimulacije radno neangažovanim i smještanje određenog broja radnika u neproizvodni sektor.